Sad zamisli ti čovjek ide, on ne sme više da dođe na košarkaške utakmice kluba koga vodi. Jer se boji da će ta pošumljena frizura biti nađubrena sa 6 do 10 onih velikih jaja, razumete? Koja je on, isti ti ljudi kojima je on plaćao da dace 6 jaja u glavu jednom Ivanu Ćurkoviću, sad su se okrenuli protiv njega i sad znate taj bumerang i on neće da dođe dole u prvi red, levo, desno, ta njegova ćela sija, ona je upadljiva, ne možeš da ga promašiš. Drugo, Partizanova publika je školovana košarkaška publika. Šta znači školovana? Ne samo da je gledala puno tih velikih utakmica, nego svaki od tih može da pogodi, ima osjećaj za 3 poena i tako dalje. Razumete? I sad vi zamislite vi taj rizik, vi sedite dole, a školovana košarkaška publika gađa sa velikom verovatnoćom da će da pogodi. Recimo Zvezdaš, to je neškolovana publika, oni ne znaju šta je Final Four, oni nemaju ni jedan ozbiljan evropski trofej. Razumete, mislim, prosto oni da sede tamo iza, pa oni bi sve promašili. Ali ova školovana košarkaška publika kad sedne gore i zato ne dolazi na utakmice svog kluba. Ne može da stigne. Mirna mu je savest. Razumete? I poslao je ovog svog omiljenog opozicionara Duška Vujoševića, principijelnog Duška Vujoševića, borca protiv režima koji je svojom listom omogućio izbor ovog Šapića za gradonačelnika Beograda. On je došao i rekao navijačima Partizana da ćute. Da ne skandiraju protiv Vučića, nego da napadaju fudbalski klub Partizan, jer zamislite fudbalski klub Partizan koji samo zemljište koje ima, samo od igrača koje može da proda, samo od igranja evropskih takmičenja, Partizanu drugo mesto sljedeće sezone, ove sezone završi drugi, ima garantovanu Ligu Evrope. Ima 2 kola da prođe i da uđe u Ligu šampiona. Partizan je u tako groznom stanju da Vujošević kaže neće, ko zna da dođe neko iza, da li može da spase fudbalski klub Partizan. A košarkaški klub Partizan, koji je pre početka ove sezone u junu mjesecu imao 5,5 miliona evra poreski dug. I onda Vujošević sam u tom intervju kaže da postoji informacija da on ima problem da plaća plate tim igračima, a kamoli poreze na te plate i tako dalje. Dakle, koliki su poreski dugovi Partizana, koliki su prihodi potencijalni Partizana, Partizan zavisi od države, duguje državi veće pare nego što može da se svari i tako dalje. Navijači Partizana treba da napadaju fudbalski klub Partizan, a treba da ćute, pazite, da ne skandiraju ništa protiv Vučića na košarkaškim utakmicama, da budu pametni. Dakle, tu vam je sve nacrtano za onoga ko želi da vidi. Da je on očigledno smislio da finansijske probleme košarkaškog kluba reši osvajanjem fudbalskog kluba, osvajanjem tog stadiona. Sad te priče da će Đani Ćurčić da bude direktor stadiona, da će, ne znam, Niša Saveljić da bude direktor omladinske škole, on sada već iz ove pozicije deli funkcije u fudbalskom klubu Partizan, a ne sme da dođe na utakmice svog kluba.